U nedelju 18. decembra sledi nam prvi u nizu božićnih praznika koji je upućen i usmeren ka deci. To su naravno detinjci, jedan divan praznik koji je u svakom slučaju upućen na decu i porodicu. Toga dana tradicionalno roditelji vežu ruke ili noge svojoj deci i to se radi pre ili posle, nakon liturgije, da bi ih oslobodili, odnosno odvezali decu. Deca je potrebno da na neki način otkupe to svoje takozvano drešenje. Taj otkup naravno ne mora da bude poklon, ništa materijalno, može da bude, na primjer, neka pesmica ili neko lepo obećanje roditeljima, ono što je najvažnije kod ovog običaja jeste da roditelji nauče svoju decu simboliku celog tog običaja. Ta simbolika predstavlja u stvari građenje čvrstih porodičnih veza kao i davanje sebe drugima, prvenstveno svojim bližnjima. Potrebno je da deca nauče da samo davanjem ljubavi i pažnje, prvenstveno svojim bližnjima, svojim članima porodice, kao i svim ljudima, mogu steći njihovo poverenje, poštovanje, ali i carstvo nebesko. Pozivamo sve roditelje i decu koji poste ovaj božićni post da dođu u nedelju na pričest, jer je to jedan izuzetno lep povod i lep moment za pričešćivanje. Takođe, bilo bi veoma lepo da ako poznajemo neko dete koje nema žive roditelje ili mu roditelji trenutno nisu ovde, da taj dan provedemo sa njim i da mu priuštimo radost ovog praznika. Jer na kraju krajeva svi smo mi deca istog oca, odnosno našeg dragog Boga.